na festivalu učestvuju sve naše sekcije, počevo od onih najmladih do onih najstarih, što se tiče defileja. Inače, na samom koncertu učestvuje naš prvi izvođački ansambal. Otvaramo prvo veče igramo iz Činja, zatvaramo sa koreografijom igra iz Vojnje Visoka. Takođe imat ćemo jedno iznenađenje, tako da pozivamo publiku da dođu u što većem broju i da pruže podršku i nama i gostima. Nadam se da ćemo da budemo dobri domaćini kao i svaku godinu.